Članovi porodica poginulih pripadnika teritorijalne odbrane i rezervnog sastava Ministarstva unutrašnjih poslova okupili su se i ovog 15. juna kako bi evocirali uspomene na njihovu pogibiju u agresorskoj zasjedi 14. i 15. juna 1992. godine u pokušaju proboja ka slobodnoj teritoriji Bihaćke općine. Na čelu te kolone bio je Meho Vojniković, komandant teritorijalne odbrane Orašac, s kojim je na ovom mjestu života izgubilo još 16 pripadnika teritorijalne odbrane i rezervnog sastava MUP-a. Džaferu Zuliću, bivšem pripadniku Ljutačkog bataljona, su na Loskunskom mostu poginula tri brata zajedno s trojicom braće Vojnikovića. Ja i Adem Vojniković smo sa ženama, djecom, majkama, prošli smo preko mosta tamo Štrbačkog, oni su nažalost ostalo ovdje i ovdje su mučki ubijeni i zasjede, a to je njihov način ratovanja bio samo tako, kukovički i zasjede, granata i tako. Mirsad Selimović i Ahmet Dervišević preživjeli su toga juna 1992. unakrsnu vatru u kojoj su se našli u agresorskoj zasjedi. Kad smo svi bili na mostu, koloni jedan za drugim, otvorili su vatru na nas sa obe strane mosta, sa tunela. Sa Vipor tabla ozgo, tu nas je povaljalo, kako ko, nekoga je pogodilo odmah, neko je mrtvo, neko je plako, jauko, čule se bombe. Prilikom spuštanja puške, ovi su ozade zapucali, mene su odmah ranili, ja sam skočio s mosta dole, u vodu, plivajući gore. Oni su pucali, ko da je ovdje baš pun most, ko da je 500 ljudi ovdje. Čuo sam jednog gdje plače našeg. Govori, viče, udrite. Bio je to rahmetli Azem Dizdarević. Ovo je tragičan događaj u kojem su okrutno ubijeni branioci svojih ognjišta i domovine Bosne i Hercegovine, istakao je Jasmin Stambolija, savjetnik gradonačelnika Bihaća, i izrazio žaljenje što nas je na obilježavanju ove godišnjice bilo iznimno malo. Danas je trebalo sigurno biti nekoliko stotina ljudi na ovom prostoru, da se svi na neki način sjetimo šta je bilo. Bojim se da zaborav piše nove zločine u nekoj budućnosti, jer imali smo slična dešavanja i 1941. godine, kad su također stanovnici Ljutačke doline bježali u zbjegu prema Bihaću i gdje je jako veliki broj ljudi tada ubijen. Obilježavajući treći dan manifestacije Ljutačka dolina nikad ne zaboravi, predsjednik organizacijenog odbora Ramo Zulić prisjetio se teških dana stradanja stanovništva ovog kraja, a posebno ovog zločina. Božjom voljom, odnosno Božjom odredbom, 17 je njih ubijeno na ovom ovdje mjestu. Na nama je, odnosno i na porodici i na organizacijonom odboru, da ovakva ili odnosno slična mjesta nikad ne dozvolimo da padnu u zaborav. Nakon posjete mjesto stradanja pripadnika teritorijalne odbrane i rezervnog sastava Ministarstva unutrašnjih poslova na Bisovačkom mostu, članovi porodica žrtava obišli su lokacije nekadašnjeg logora u Ripču i Račiću i na spomen pločama položili cvijeće, te se učenjem Fatihe prisjetili svih nevino stradalih stanovnika naselja Ljutačke doline.